Srpska pravoslavna parohija i crkvena opština Sveta Trojica u Jalovrnu obaveštava blagočestiv narod Melburna i Viktorije da će kolo srpskih sestara proslaviti svoju slavu Svetu petku u nedelju 27. oktobra. Sveta liturgija počinje u 10 sati, posle čega slijedi sečenje slavskog kolača i ručak u crkvenoj sali. Dobrodošlicu vam želi sveštenik i crkveni odbor.